Na državnom prvenstvu u spustu klasiku kajaku na divljim vodama učestvovalo je oko 70 kajakaša iz 7 klubova. Kajak kluba Čačak, Studenica, Ibar iz Kraljeva, Zabreži iz Obrenovca, Drina iz Bajne Bašte, Savska oaza i Motonautički klub iz Beograda. Pored toga održane su izborne trke za juniore i mlađe seniore do 23 godine za reprezentaciju Srbije za evropsko prvenstvo koje se od 26. do 28. avgusta održava na reci Vrba u Banja Luci. Tehnički organizator takmičenja na Drini bio je kajak klub Čačak uz pomoć kajak kluba Drina. Što se tiče državnog prvenstva, Drina je dalje neprikosnovena, osvojila je prvo mesto, Čačak je drugi, treći je Ibar iz Kraljeva. Drina kao uvek je prelepa, zato smo mi konkurisili da budemo tehnički organizatori ispred Kajakaškog saveza Srbije ovdje na Drini, da promenimo da ne bude samo na Ibru i na Moravi, nego da bude i na Drini. U seniorskoj trci prvi je Sreten Biljić, a u ženskoj konkurenciji Jelena Knežević. Kod juniora najbolji je Andrija Živanović. U konkurenciji kadeta prvo mesto osvojio je Bogdan Đurić, drugo Veljko Čolić, a kod pionira prvi je Mateja Lukić, drugi Viktor Despotović. Jednu sam vozila izbornu trku za reprezentaciju, a drugu državnu trku u kategoriji kadeta. Osvojila sam prvo mesto i bila je jako teška konkurencija, ali bila sam prva na kraju. Ja sam vozila K1, osvojila sam prvo mesto i vozili smo tri puta K1, Sofija Milivović, Nevena Stojanović i ja. Bila je stvarno teška konkurencija. Vozila sam K1 dvije trke i u prvoj trci pojedinačno sam bila druga, a u tri puta K1 smo bile prve. Je li bilo teško? Pa malo, jeste. U K1 nisam baš ostvario najbolje rezultate, ali sam u C2 bio prvi sa mojim drugom, a u tri puta K1 smo bili drugi. Pojedinačno sam bila treća, a u tri puta K1 smo bili prvi. Kako ste vežbali za ovo takmičenje? Pa vežbali smo dugo. Kajak klub Drina nedavno je organizovao i kup mlađih kategorija, a prošlog vikenda pet kajakaša učestvovalo je na Evropskom kupu u italijanskom gradu Mezeni na reci Noće. Imali smo, da kažem, sjajne rezultate s obzirom na naše takmičare koji su tek počeli da se kale na toj divljoj vodi koja je izrazito bila je zahtevna i, da kažem, peti stepen vode za vrhunske takmičare je problem. U finale prvog kola kupa plasirali su se Andrija Živanović, Uroš Marjanović i Bogdan Đurić. Najbolji rezultat je ostvario Andrija Živanović, on je bio šesti u tom finalu. U drugom kolu kupa ušao je samo Andrija, znači on je bio 11. Pored njih trojice išli su Veljko Čolić i Mateja Lukić. Mateja Lukić je u pionirskoj kategoriji veslao za juniore i 22. mesto je stvarno, znači, vrhunsko mesto od 38 takmičara. Pre njima stoji da treba da rade i da sigurno da ostvaruju dobre rezultate u međunarodnim tim takmičenjima. Kajak klub će se potruditi da obezbedi i sredstva, znači i načine i mogućnosti da ode na ne tako jeftino takmičenje. Bajnobaštanske kajakaše u septembru očekuje i državno prvenstvo u sprintu, a tri člana Drine nastupit će za reprezentaciju Srbije na evropskom prvenstvu u Banja Luci krajem avgusta.